Dobar dan, ja sam Amela Subašić i danas ćemo kratko govoriti o Carnotovom kružnom procesu. Prije nego krenemo na Carnotov kružni proces, reći ćemo ukratko šta je to adijabatski proces. Adijabatski proces je takav proces koji se odvija bez razmjene toplote sa okolinom i to znači da je Q jednako nuli. Pa uvrštavanjem ovoga u prvi zakon termodinamike dobijamo da je izvršeni rad jednako A jednako minus delta U. Znak minus znači da pri adijabatskom procesu sistem vrši rad na račun smanjenja unutrašnje energije, a ako se na sistemu vrši rad, onda mu se povećava unutrašnja energija. U stvarnosti nema čisto adijabatskih procesa, nema savršenih toplotnih izolatora. Međutim, proces koji se odvija brzo, takav proces možemo smatrati približno adijabatskim. Na primjer, prilikom ispuštanja gasa CO2 iz posude u kojem bio pod velikim pritiskom, okolna para se zaledi, a smanjenjem unutrašnje energije pri adijabatskom širenju gasa, gas se hladi i na tom principu se dobijaju niske temperature. Slično tome, prilikom adijabatskog sabijanja gas se zagrije. Na ovoj slici je prikazan izotermički proces i adijabatski proces u PV dijagram. Pri izotermičkom procesu gas obavlja rad pri stalnoj temperaturi, naravno takav proces je idealizovan. Pri adijabatskom procesu gas se hladi, brže mu se mijenja pritisak te je adijabata strmija od izotermije, a ova osjenčena površina ispod dijagrama predstavlja rad pri adijabatskom širenju. I primjećujemo da on manji nego pri izotermičkom širenju i treba naglasiti da su realni procesi nešto između adijabatskog i izotermičkog. E sad ćemo nešto reći o Carnotovom kružnom procesu. Znamo da su toplotne mašine takve mašine koje pretvaraju unutrašnju energiju u rad. Mehanički rad se može potpuno pretvoriti u toplotu, ali iz toplote se može dobiti samo određena količina rada. Istraživanja koja su provedena sa ciljem da se unutrašnja energija koristi za vršenje rada, na primjer kod toplotnih mašina, pokazalo su da se za takav proces moraju ispuniti određeni uslovi. Koristan rad se može dobiti samo kad toplota prelazi sa tijela više na tijelo niže temperature. Francuski inženjer Carnot 1824. godine uvidio je da parna mašina radi samo zato što se održava razlika temperatura između toplog i hladnog rezervoara. Ako pogledamo ovu sliku, zagrijana para iz parnog kotla A ulazi u cilindar B, pomira klip i pritome vrši rad. Para koja je izvršila rad prelazi u hladni rezervoar C, hladi se, kondenzuje, vraća se natrag u parni kotao i sve ide iz početka. Na sljedećoj slici je šema parne mašine. Svaka toplotna mašina ima topli i hladni rezervoar. Radno tijelo, u ovom slučaju para, dobila je od toplog rezervoara količinu toplote Q1, a predala hladnom rezervoaru količinu toplote Q2. Maksimalan rad koji može izvršiti A jednako je Q1 minus Q2, gdje smo sa A označili maksimalan rad. Q1 dovedena količina toplote, Q2 neiskorištena toplota. Kod parne mašine topli rezervoar je kotao, a hladni rezervoar je atmosfera. Na sljedećem dijagramu je prikazan Carnotov kružni proces. Sastoji se od dvije izoterme i dvije adijabate. Iz početnog stanja 1, gas izoternom ekspanzijom na temperaturi T1 prelazi u stanje 2 i pritome dobija iz toplog rezervoara količinu toplote Q1. Nakon toga gas se širi adijabatski, znači nema razmjene toplote sa okolinom, iz stanja 2 u stanje 3 i pritome se ohladi do temperature T2. Zatim se izoterno sabija, prelazi iz stanja 3 u stanje 4 i na kraju se adijabatskom kompresijom sistem vraća u početno stanje, pri čemu se zagrije do početne temperature T1 i sve ide iz početka. Stepen korisnog djelovanja toplotne mašine odnosi je dobijenog rada i utrošene toplote, znači eta je A kroz Q1. Kako je izvršeni rad 1 Q1 minus Q2, uvrštavajući tu izraz za stepen korisnog dejstva, dobijamo eta jednako Q1 minus Q2 kroz Q1. Ako to razdvojimo na dva razlomka Q1 kroz Q1 minus Q2 kroz Q1, onda dobijamo da eta jednako 1 minus Q2 kroz Q1.
Karno je dokazao da stepen korisnog djelovanja toplotne mašini zavisi samo od razlike temperatura toplog i hladnog rezervara, a ne zavisi od vrste radne substance. Znači, eta je termodinamička temperatura T1 minus termodinamička temperatura T2 kroz T1, ponovo razlažući na dva razlomka, dobijemo da eta jednako 1 minus T2 kroz T1. Kako su termodinamičke temperature iznad 0 Kelvina, znači ne može biti ispod u minusu, ovaj drugi razlomak je uvijek pozitivan, 1 minus taj manji broj, dobijemo da eta manje od jedinice. Također, temperatura hladnog rezervara uvijek je niža od temperature toplog rezervara, pa i taj razlomak manji od 1, znači kada od 1 oduzmete neki broj koji je manji od jedinice, dobit ćete da je to uvijek manje od 1. T1 je temperatura toplog rezervara, T2 je temperatura hladnog rezervara, eta je stepen korisnog dejstva. Karnov kružni proces može da radi u obratnom smjeru. Na račun iz spoljašnjeg rada A oduzima se toplota Q2 od hladnog rezervara, predaje toplom rezervaru, hladni rezervar se još više hladi, topli, zagrijava i na tom principu rade mašine za hlađenje. Onoga koga interesuje može malo da istraži o hladnjaku, zamrzivaču, klima, uređaju itd. Sad ćemo pokušati da pokažemo da iskorištenje toplotne mašine da bi bilo jednako 1, mora biti zadovoljeno da je temperatura hladnjaka 0 Kelvina. To je temperatura apsolutne nule, ona se ne može dostići, o tome govori treći zakon termodinamike. Znači, polazimo od izraza za stepen korisnog dejstva. Eta je T1 minus T2 kroz T1. Ako razdvojimo na dva razlomka, eta je 1 minus T2 kroz T1, što smo već govorili. I sad mi zahtijevamo da taj stepen korisnog dejstva eta bude 1. Znači, da 1 minus T2 kroz T1 da bi bilo jednako 1, morao bi ovaj razlomak T2 kroz T1 da bude jednako nuli. Kad je razlomak jednak nuli? Ako je njegov brojnik jednak nuli. Znači, da bi eta bilo 1, temperatura hladnjaka morala bi biti 0 Kelvina, a onda o toj praktičnom eksperimentalnom nemogućnosti dostizanja apsolutne nule govori treći zakon termodinamike. Znači, da eta uvijek manje od 1. Primjer 1. Parni kotao jedne parne mašine održava se loženjem na temperaturi 230 stepeni Celzijusa, a temperatura kondenzata održava se na 60 stepeni Celzijusa. Treba izračunati maksimalni koeficijent korisnog djelovanja ove mašine. Temperatura kotla 230 stepeni Celzijusa izrazit ćemo u kelvinima tako što ćemo dodati 273,15 kelvina i dobijemo da je temperatura kotla 503,15 Kelvina. Temperatura kondenzatora 60 stepeni Celzijusa također izražava u Kelvinima, dobijamo 333,15 Kelvina. U ovom slučaju eta je T1 minus T2 kroz T1. Uvrštavajući vrijednosti za temperaturu toplog i hladnog rezervara, računamo eta je 503,15 Kelvina minus 333,15 Kelvina, sve to kroz 503,15 Kelvina. Odnosno, eta je 170 Kelvina kroz 503,15 Kelvina. U našem slučaju eta je 0,34 ili ako želite u procentima, eta je 34%. Primjer 2. Kaže koliki je stepen korisnog djelovanja toplotne mašine čiji topli rezervor ima temperaturu 227 stepeni Celzijusa, a para koja izvršila rad 37 stepeni Celzijusa. Znači T1 227 stepeni Celzijusa, T2 37 stepeni Celzijusa. Obje temperature izražit ćemo u kelvinima, pa je temperatura T1 500,15 kelvina, a T2 310,15 kelvina. Trebamo naći stepen korisnog dejstva eta. Eta je jednako T1 minus T2 kroz T1. Eta je 500,15 Kelvina minus 310,15 Kelvina kroz 500,15 Kelvina. Znači da je eta 190 Kelvina kroz 500,15 Kelvina. U ovom primjeru eta je 0,38, odnosno 38%. Toliko za danas o Karnovom kružnom procesu. Hvala na pažnji i prijatno.